Rešenje Ministarstva zdravlja o registraciji nove zdravstvene delatnosti stiglo je kraj maja, ali su prethodila obimne pripreme kako u delu sređivanja i opremanja prostora u zgradi, tako i u nabavci najsavremenije opreme. Pored sportista, preglede mogu obaviti i svi rekreativci, a prema rečima profesora dr. Vladimira Jakovljevića, dekana fakulteta, preporučuje se da to urade i svi oni koji se bave fizičkom aktivnošću, koja često može da bude i jako terapijsko sredstvo ukoliko je dozirano na pravi način. Mi smo imali tu čast i zadovoljstvo da danas otvori prvi zvanični ergospirometrijski testovi koji njih će raditi rukometna reprezentacija mlađe kategorije rukometne reprezentacije Srbije. To moram da kažem da sam ja zloupotrebio svoju poziciju u medicinskoj komisiji Rukometnog saveza i sam ima dogovorio da to bude ili ima neku specifičnu da ženari u pitanju nacionalni tim. Pored toga naši mlađi doktori, znači mlađi profesori, kolega Srejović i kolega Živković su također uključeni u rate medicinske komisije, tako da nadam se ćemo biti neka vrsta njihovog medicinskog backupa ili potpore kada su u Kragujevcu, isto važi za VMA kada su u Beogradu, tako da se nadam da će biti zainteresovanih kako u Kragujevcu, tako i van njega. Ordinacija sportske medicine posjeduje najbolju i najsavremeniju opremu za ovu vrstu pregleda, tako da se ovde može obaviti izuzetno dobra procena fizičkog statusa kako sportista, tako i rekreativaca, ali i bolesnih ljudi. Pravilan način ishrane, zdrava fizička aktivnost i dobar san najvažniji je za one koji žele da se bave sportom. Sa druge strane, preslaba fizička aktivnost nemate nikakav efekat. Eto što se tiče ishrane, te dijete koje ste čuli od prijatelja, koje ste pročitali u novinama, ono su često loše, mogu doista mnogi poremeće bolesti i opet ubrzavaju proces staranja. Zato ja preporučujem jedan pravilan način ishrane, jednu koja je individualno programirana i jednu zdravu fizičku aktivnost koja je opet individualno programirana. A da bi se individualna fizička aktivnost programirala, znate, da bi vi dobili jednu individualnu fizičku aktivnost, treba da idete kod osobe koja je kompetentna za to. To je profesor fizičke kulture na prvom mestu, ili sportska akademija, ili neka već treća škola, da nekog ne zaboravim, koja je edukovan za to. Ali da bi on znao šta je vaše individualno, koliko treba s vama da radi, on to ne može samo iskustveno da uradi, njemu je potreban doktor, doktor sportske medicine. Ordinacija sportske medicine nalaze se u krugu Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac u zgradi Instituta fakulteta medicinskih nauka, gde je i nastavno-naučna baza. U toku su pregovori sa nekoliko kragujevačkih klubova, pa se s razlogom očekuje i ozvaničenje saradnje sa fudbalskim klubom Radnički i kragujevačkim vaterpolistima.